Dobro večer, poštovani gledalci, pratite OBN Info. Ovo su vijesti koje su obilježile dan. Sud Bosne i Hercegovine osudio bivšeg pripadnika Vojske Republike Srpske Olivera Krsmanovića na 18 godina zatvora za zločine u Višegradu. Univerzitetski klinički centar Sarajevo dobio najmoderniju ORL i maksilofacijalnu kliniku. Novi val migranata stigao u Makedoniju, Austrija pojačala granične kontrole, mađarske vlasti do sada uhapsile blizu 9000 ilegalnih migranata. Ponovo haos na ulicama Kijeva, na desetine povrijeđenih osoba, ljekari se bore za živote četvorice policajaca, sukobi sa policijom, korišteni suzavci, pretučene i novinarske ekipe. Ispred zgrade parlamenta u Kijevu došlo je do sukoba između pristalica desničarske grupe Desni sektor i pripadnika policije. Na desetine osoba je povrijeđeno, a agencija Reuters javlja da je i jedan policajac preminuo od posljedica ranjavanja. Sukobi policije i demonstranata izbili su nakon što je parlament odobrio ustavne promjene kojima se istočnim regionima zemlje daje poseban status i generalno obezbjeđuje decentralizacija države. Amandmane je predložio ukrajinski predsjednik Petro Porošenko. Među napadnutima su i novinarske ekipe. Snimci pokazuju nekoliko osoba oblivenih krvlju. Među njima veći broj policajaca, ali i pripadnika sedme sile. Ova novinarka panično pokušava zaustaviti krvarenje svog kolege snimatelja, dok u blizini i dalje traju sukobi policije i pristalica desničarske grupe Desni sektor. Policija je u nekoliko navrata iskoristila i suzavac kako bi zaštitila zgradu parlamenta i spriječila ulazak okupljene mase. U isto vrijeme, unutar zgrade parlamenta sa 265 glasova za od 450, usvojen je prijedlog Porošenka da se istočnim regijama zemlje da poseban status. Teške odluke nije lako donijeti. Stvar koju moramo uraditi danas jeste zaustaviti ropstvo ukrajinskog naroda. Vlast u određenom regionu će pripasti narodu. Ukrajina će biti nezavisna, suverena, ujedinjena i bogata zemlja. Ukrajina bude... Demonstranti su napali policajce štapovima, kamenicama, a bačena je najmanje jedna dimna bomba. Državna televizija prenijela je izjavu šefa policije u kojoj tvrdi kako je povrijeđeno blizu 100 policajaca, dok se četvorica nalaze u teškom stanju. Agencija Reuters javlja kako je jedan policajac preminuo od zadobivenih povreda. U 15 sati je počela sjednica kolegija stranke Demokratske akcije. Na sjednici je bilo govora o položaju Bošnjaka u Republici Srpskoj, kao i o predsjedajućoj sjednici predsjedništva u Banja Luci. Sjednicu kolegija pratila je naša novinarka Merisa Turković. Merisa, dobro večer. Dobro večer, Rasme, tebi i svim gledalcima u BN televizije. Kao što si već i rekao, na kolegiju stranke Demokratske akcije najviše se razgovaralo o sjednici predsjedništva ove stranke. Dogovoreno je da ona krajem sedmice najvjerovatnije u petak bude održana u Banja Luci. Također se razgovaralo i o lošem položaju Bošnjaka povratnika u Republiku Srpsku. Donesen je zaključak da se hitno obnovi proces proizvodnje u Krivaju u Zavidovićima, da se riješi problem izbjeglica, te da se hitno riješi problem blokade izvoza mlijeka iz Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. Prema riječima predsjednika ove stranke Bakra Izetbegovića, malo se razgovaralo o vlasti na nivou federacije i na nivou cijele države. Uglavnom, prema riječima Izetbegovića, SDA ostaje pri onome što je ranije potpisala. U jednom trenutku gospodin Izetbegović je spomenuo da male stranke, koje su na neki način već u koaliciji, da one traže previše. Nije mogao potvrditi da li BPS, kao što su već danas tokom dana najavili, izlazi iz nedavno potpisane koalicije. Na pitanje da li i dalje podržava i da li su i dalje za proširenje koalicije na federalnom nivou, gospodin Izetbegović je rekao da jesu i da bi se oni i dalje rado odazvali pozivu SDB-a, a također da i oni mogu sazvati neki sastanak kako bi se... Čujemo se, Merisa. Kako bi se došlo do nekih značajnih zaključaka kada je u pitanju rješavanje stvari na planu vlasti u federaciji. Gospodin Begović je samo rekao da će sjednica predsjedništva ove stranke biti održana najvjerojatnije u petak u Banja Luci, te da će se možda sastati u Banja Luci sa predstavnicima Saveza za promjene. Merisa, veliko hvala za ovo javljanje.
Sud Bosne i Hercegovine osudio je bivšeg pripadnika vojske Republike Srpske Olivera Krsmanovića na 18 godina zatvora za zločine u Višegradu. On je proglašen krivim za zločin protiv čovječnosti po 8 tačaka zbog učešća u ubistvima, prisilnim nestancima i drugim nečovječnim djelima. Oslobođen je 4 tačke optužnice za silovanja, ubistva i mučenja. Ovom presudom sudsko vijeće mu je odredilo kućni pritvor. Na presudu je dozvoljena žalba. Krsmanović bi sredinom septembra trebalo početi suđenje u odvojenom predmetu u kojem je sa još 9 osoba optužen za otmicu putnika u Štrpcima i njihovo ubistvo. A kako je za OBN televiziju potvrđeno iz tužilaštva Zenić kod Obojskog kantona, uviđaj na mjestu požara u krugu tvornice montažnih kuća Krivaja u Zavidovićima je odgođen. Kao razlog iz tužilaštva navode prisustvo opasnih materija na požarištu. Nije precizirano o kojoj vrsti opasnih materija se radi. Ranije je saopćeno kako u istrazi učestvuje i inspektor protivpožarne zaštite, a njegova analiza bi trebala otkriti uzroke požara u kojem je stradalo 14.000 metara kvadratnih proizvodnog prostora. Generalni direktor Krivaje Ismet Mujanović istakao je danas da je zatraženo da se pomogne radnicima koji ne rade nakon požara u Krivaji. U toku jučerašnjeg dana prije samog početka obavljanja uviđajnih radnji ustanovilo se prisustvo opasnih materija koje bi mogle uticati na sigurnost ljudi koji vrše uviđaj. Kantonalni tužilac je zatražio izmještanje opasnih materija nakon čega će biti moguće pristupiti licu mjesta i obaviti uviđaj. Više informacija u vezi ovoga slučaja bit će nam poznato u toku sedmice. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je na današnjoj hitnoj telefonski održanoj sjednici Nadzornom odboru javnog preduzeća Elektroprivreda Bosne i Hercegovina dala prethodnu saglasnost za donošenje odluke o razrješenju dužnosti uprave ovog preduzeća radi isteka mandata. Istovremeno vlada je dala prethodnu saglasnost za donošenje odluke o imenovanju vršilaca dužnosti članova uprave javnog preduzeća Elektroprivrede Bosne i Hercegovine d.d. Sarajevo na period do 6 mjeseci, odnosno do okončanja konkursne procedure i to za generalnog direktora Bajazita Jašarevića, kao i za izvršne direktore. A danas je i Skupština Elektroprivrede Hrvatske zajednice Herceg Bosne smijenila aktuelnu upravu zbog, kako je navedeno, neusvajanja godišnjeg izvještaja o radu tog društva. Skupština je izabrala i novi nadzorni odbor uz mnoštvo prigovora, posebno članova malih legalnosti sazivanja današnje skupštine. Smijenjena uprava je angažovala jednu zaštitarsku tvrtku iz Ljubuškog i zabranila je ulazak članovima nadzornog odbora, što je za svaku osudu. Članovi su došli do dvorišta upravne zgrade, policija intervenisala, napravila zapisnik i sutra bi trebala izdati rješenje, kazao je okupljenim medijima novo imenovani generalni direktor Elektroprivrede HZHB Marinko Gilja. Na Univerzitetskom kliničkom centru u Sarajevu danas je otvorena 14. i 15. etaža medicinskog bloka gdje su smještene klinika za bolesti uha, grla i nosa te klinika za maksilofacijalnu hirurgiju. Izgradnja novih etaža predstavlja jedan od najznačajnijih projekata Univerzitetskog kliničkog centra u Sarajevu. Klinika za bolesti uha, grla i nosa te klinika za maksilofacijalnu hirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra Sarajevo od sada smještene na 14. i 15. etaži centralnog medicinskog bloka Univerzitetskog kliničkog centra u Sarajevu prostiru se na površini od oko 2700 kvadratnih metara. Izgradnja je trajala otprilike 16 mjeseci. Unutrašnja, pošto je ova zgrada napravljena 1985. godine, ali evo, konzervirana je bila, onda je, opet kažem, sredstvima Saudijskog fonda krenuto u izgradnju, otprilike 50% zgrade je završeno, 48 kreveta imaju ove dvije klinike, 4 apartmana. Mogu reći da ćemo dakle definitivno krenuti sada u traženje sredstava i naravno novca da završavamo dole prema pola 13. i 12. Svečanu vrpcu je presjekao predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Rekao je kako se radi o savremenoj opremi klinika za sve one koji će koristiti usluge u narednom periodu. Siguran sam da će naše ministarstvo zdravlja na razini federacije i federalna vlada učiniti vrlo brzo iskorak za sve kliničke bolničke centre u Federaciji Bosne i Hercegovine kako bi oslobodilo svih onih tereta koji su imali u zadnjih 10 godina, jer jednostavno bez funkcioniranja države oni su radili svoj posao. Mi kao korisnici medicinskih usluga vrlo malo smo osjećali te probleme koje imamo, a ova razina koju danas nama nude uistinu nas na neki način ohrabruje da stvarno izuzetno rijetko imamo potrebu da negdje izvan Bosne i Hercegovine tražimo usluge kako bi zaštitili svoje zdravlje. Evo, s te strane neka nam ovo bude na ponos i naravno da ne zaboravim zahvaliti Saudijskom fondu za razvoj koji prati već niz projekata uz ovaj ovdje.
Novo izgrađene etaže rađene su u skladu sa najvišim svjetskim standardima. Vesihović je najavio i uvođenje standarda Zlatni sat, kojim će pacijent sa srčanim infarktom u okviru jednog sata od uspostavljanja dijagnoze biti observiran i tretiran na klinici za kardiologiju, te će mu biti obavljeni svi bitni pregledi. I kolega Šahin Pašić komentariše danas rad Univerzitetskog kliničkog centra Sarajeva. Mimo, izvoli. Hvala lijepa. Poštovanje, dragi gledalci Vox Populi u televiziji OBN. Teško da bih mogao nabrojati koliko sam puta u posljednjih, recimo, godinu dana, da ne idem dalje u prošlost, pisao o zdravstvenom sistemu u ovoj zemlji. Od nedostatka materijala, nestručnosti ljekara, pogrešnih dijagnoza, uslova koji se nekad graniče sa elementarnim po pitanju higijene, a nacija sve bolesnija. Sjetimo se samo priča o Torini, to je klinici bolnice Koševa u Sarajevu. Svih onih priča o žoharima, bubašvabama i sličnim problemima koji su imali pacijenti i zaposleni gore. Sjetimo se priča o namještenim tenderima koje su pojedine klinike u ovoj zemlji dovele pred rub propasti. Bogaćenje pojedinaca, ovu granu, dakle zdravstvo, dovelo na nivo teškog bolesnika koji jedva da daje znakove života. Stadij bolesnog čovjeka je neopisiv, ali nijek ima ni to nije svjetinja, nego upravo preko tih i takvih bolesnih ljudi milione su zgrtali. Ali svemu dođe kraj, kad tad, imamo i lijepih vijesti. A to nam treba, to je bar malo, daj bar malo, ali da ide ka bolje. Univerzitetski klinički centar Sarajevo ulaže velike napore u poboljšanje kvalitete usluga pacijentima, a jedan od najnovijih projekata koji je danas realizovan jeste i otvaranje 14. i 15. etaže centralnog medicinskog bloka u koje će biti smještene klinike za maksilofacijalnu hirurgiju i klinika za bolesti uha, grla i nosa, malo prije spomenuto. Ovaj izuzetan, vrijedan i financijski zahtjevan projekat olakšat će sasvim sigurno boravak pacijenata na pomenutim klinikama, te uveliko poboljšati rad ljekara i medicinskog osoblja. Novootvorene etaže opremljene, vidio svojim očima, savremenom opremom, novim krevetima, apartmanima i neophodnim medicinskim potrepštinama, a usluge koje će biti pružene pacijentima trebali bi biti na nivou evropskih klinika. Projekat je realizovan zahvaljujući sredstvima Saudijskog fonda za razvoj, a izgradnja navedene dvije etaže koštala nešto oko 7 miliona konvertibilnih maraka. Preseljenje pacijenata u nove prostorije ovih klinika bit će realizovano, kažu, u roku od 15 dana. Tehničke pripreme u tom smislu su već završene. Kako su u Univerzitetsko-kliničkom centru u Sarajevu rekli, ove dvije klinike, osim nove opreme i prostorija, raspolažu i sa izuzetno sposobnim i stručno osposobljenim kadrovima, koji su na visini svakodnevnih zadataka. To nam treba, ljudi moji. Edukacija ljekara, stručnog osoblja u ovoj klinici svakodnevno se ulaže u to, kako bi išli u korak sa evropskim centrima te pacijentima pružali uslugu, kako s pravom očekuju i zaslužuju. Nadam se, ljudi, nadam se da je ovo i da je ovo nešto na čemu će se raditi na kliničkom centru u Sarajevu i koje već radi pomalo na čelu sa rukovodstvom tog centra. Koji nisu, ti pomaci nisu mali, to je evidentno. Na njima se ne bi trebalo stati i oni bi trebali biti lokomotiva ka boljem i ozdravljenju koliko toliko kada je zdravstvo u ovoj zemlji u pitanju. Vidio, uvjerio se, ljudi moji, stvarno čovjek ima puno ljepšu sliku o tom centru nego što je imao do sad. Vraćamo se OBN Info. Hvala, Mimo. U zgradi ambasade Turske u Sarajevu danas je održan prijem povodom 30. augusta turskog praznika Dana pobjede i Dana oružanih snaga. Turska je kroz historiju pokazala da je uz Bosnu i Hercegovinu u svim okolnostima i uslovima i tako će i ostati, poručuje danas u Sarajevu turski ambasador u Bosni i Hercegovini Džihad Erginaj. Ambasador Erginaj podsjetio je u svom obraćanju prisutnima kako se Turska danas nalazi među najistaknutijim državama svijeta u ekonomskom, kulturnom, vojnom i političkom smislu. Snažna Turska znači i snažnu prijateljsku i bratsku Bosnu i Hercegovinu. Turska je kroz historiju pokazala pod svim okolnostima i uslovima da je uz Bosnu i Hercegovinu i tako će i ostati. Prijemu su prisustvovali brojni ambasadori u Bosni i Hercegovini, predstavnici turskih oružanih snaga, predstavnici NATO-a, vjerskih zajednica i druge brojne zvanice. Dan pobjede je obilježen jučer u Turskoj velikim aeromitingom turskih zračnih snaga. Dužnost načelnika generalštaba turske vojske preuzeo je general Hulusi Akar. Njegovo imenovanje je potvrđeno dekretom predsjednika Turske Recepa Tayyipa Erdoğana. General Akar je bio komandant turskog bataljona u Zenici i posljednji put je posjetio Bosnu i Hercegovinu prošle godine kao komandant kopnenih snaga turske vojske.
Rano jutro su u Makedoniji je pristigla nova grupa migranata. Na željezničkoj stanici u Đevđeli čekaju voz kako bi se prebacili do Srbije, a potom i do zemalja Europske unije. Drugi dio migranata u mrkloj noći pokušava iz Srbije preći granicu sa Mađarskom. Ovi ljudi većinom Sirijci bježe iz ratnih područja. U Đevđeli čekaju voz koji nekoliko puta dnevno makedonska vlada osigurava za dolazak do srbijanske granice. To je sve što makedonska vlast radi. Sam prelazak granice je na vlastitu odgovornost svakog migranta. Ovo je kao posao, crno tržište. Ovi ljudi, oni nemaju humanosti. Tretiraju nas kao da smo životinje. Tu poruku želim da pošaljem cijelom svijetu. Ljudska prava ne postoje, a to je ono što želim. Sada idemo za Mađarsku, a zatim za Njemačku. Ne znamo kako, ali Bog je uz nas. Možda nam On pomogne da stignemo tamo. Neki od njih već su uspjeli doći do Srbije i sada pokušavaju ući u Evropsku uniju. Jutros je primijećen veći broj migranata koji se približavaju granici sa Mađarskom. Sjeverni gradovi Srbije prepuni su migranata većinom iz Sirije koji bježe od rata u ovoj zemlji i pokušavaju ilegalno preći granicu. Jedan od njih je i Muamer Adel. Naravno da smo svjesni problema i opasnosti ilegalnog prelaska, ali prijatelju moj, ako niste spremni na taj rizik, nikada nećete ni stići na drugo mjesto. Problem je u zemljama širom svijeta, jer kažnjavaju Sirijce, oni im ne daju vize, gledaju u sirijski narod kao da su teroristi ili loši ljudi. Jedino što mi želimo jeste naći novo mjesto gdje možemo naučiti jezik i biti aktivni građani i početi sa radom. Vojska Mađarske podigla je ogradu od bodljikave žice duž granice kako bi spriječila ulazak migranata u Europsku uniju. Migranti ipak ne posustaju. Moramo dati sve od sebe da pređemo granicu, ali to nije lako. Mnogo nas je. Neki se skrivaju tu u grmlju, neki su povrijeđeni, neki ranjeni. Oni koji su sakriveni u grmlju pokušavaju locirati ovo mjesto, ali to za njih nije nimalo lako. Ukoliko pak i prođu Mađarsku, opasnost i dalje ne prestaje. Austrijske vlasti pooštrile su kontrole na granicama. Svako teretno vozilo od danas podliježe strogim kontrolama. Tako je jedan vozač uhapšen na austrijskoj granici jer je prevozio izbjeglice iz Sirije. Tamošnje vlasti kažu da na granicama ne rade ništa što do sada nije bio slučaj. Radili smo ovakve akcije ranije, ali sada se mnogo oštrije fokusiramo na akciju, na nove inspekcijske kontrole i nadzore i borbu protiv kriminalaca, organizovanog kriminala i krijumčarenja ljudi. Sve to je dio akcije. Inače, migrantska kriza koja traje posljednjih mjeseci bit će glavna tema hitnog sastanka ministara unutrašnjih poslova i pravde Europske unije, koji će se održati u Briselu 14. septembra. Prethodno su Njemačka, Francuska i Britanija pozvale na bolji način obrade podataka o migrantima koji stižu na jug Europe. Istovremeno iz Libije stiže vijest kako je najmanje 37 osoba poginulo kada je brod prepun izbjeglica potonuo kod libijske obale, saopćili su zvaničnici. Za kraj još o vremenu, sutra će u našoj zemlji preovladavati sunčano i vruće. Vjetar slab do umjeren jugozapadni. Jutarnje temperature od 16 do 21, na jugu i sjeveru od 20 do 24, a dnevne od 32 do 38 stepeni. Toliko u OBN Info, poslije naslijedi OBN Sport. Hvala za pažnju i doviđenja.